Moramo reći da Sarajevo nije armija Bosne i Hercegovine oslobodila. Sarajevo je oslobodio NATO Dayton koji je naredio srpskoj vojsci da napusti opštine oko Sarajeva. I vi dobro znate kad se proslavlja u avgustu, mjesecu, julu, avgustu se proslavlja odbrana Sarajeva 93. Tad je izgubljena pozicija, su izgubljeni da NATO tad nije naredio Mladiću, stop, izvršit ćemo ti bombardovanje, on je zaustavio. A danas se to obeležava kao velika pobjeda i stvara se lažna slika o tome kako je došlo do odbrane Sarajeva.